Uvaženi predsjedavajući, poštovani generalni sekretar Jagland, poštovana predsjednice Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Savjeta Europe Mosel Thorsten, poštovani parlamentarci, dame i gospodo. Zadovoljstvo mi je što imam priliku da se obratim u ovom domu u godini obilježavanja desetogodišnjice članstva Crne Gore u Savjetu Europe. U proteklih 10 godina Crna Gora je snažno radila na ostvarenju svojih strateških nacionalnih prioriteta. Posjetit ću vas... Interpretation for now. Okay, I'm sorry, you had the floor, Prime Minister. Da ponovim. Dakle, uvaženi predsjedavajući, poštovani generalni sekretar Jagland, poštovana predsjednice Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Savjeta Evrope, poštovani parlamentarci, dame i gospodo, zadovoljstvo mi je što imam priliku da se obratim u ovom domu u godini obilježavanja desetogodišnjice članstva Crne Gore u Savjetu Evrope. U proteklih 10 godina Crna Gora je snažno radila na ostvarenju svojih strateških nacionalnih prioriteta. Posjetit ću vas u najkraćem. Crna Gora je od 5. juna ove godine punopravna članica NATO-a. To nije rezultat samo predanog rada vlade koju predstavljam, već svih prethodnih vlada koje su članstvo u NATO imale kao prioritetan vanjsko-politički cilj, kao i crnogorskog društva u cjelini. To je nasljeđe koje ostavljamo budućim generacijama, koje prvi put u istoriji Crne Gore imaju prilike da u miru i stabilnosti ostvare ideal boljeg i kvalitetnijeg života. Kada je riječ o Euroatlantskoj agendi, Crna Gora je otvorila 28 pregovaračkih poglavlja, 3 je privremeno zatvorila. Spremni smo da do kraja godine otvorimo još 3 ili 4 poglavlja i tako praktično dovedemo do kraja taj dio procesa pridruživanja. Očekujemo da ćemo nakon toga krenuti i u novu fazu intenzivnog zatvaranja poglavlja i smatramo da je realno da u narednih 4 do 5 godina obavimo sve poslove i zemlju pripremimo za članstvo u Evropskoj uniji. Neupitno je da smo u prethodnoj deceniji postigli zavidne rezultate, ali i da nam preostaje niz izazova, o čemu u značajnom dijelu svjedoče izveštaji monitoringa i postmonitoringa koje je ovaj dom usvojio u odnosu na Crnu Goru. Podsjetit ću vas da je Crnoj Gori ukinut monitoring Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope u januaru 2015. godine i da su izazovi koji smo prepoznali istovjetni onima koji su i koizvjestioci Parlamentarne skupštine identifikovali kroz posjete u okviru postmonitoringa i čija rešenja nas čine korak bliže ostvarivanju članstva u Evropsku uniju. Zato nam je kao državi kandidatu za članstvo u Evropsku uniju dvosmjerna komunikacija između Savjeta Evrope i Evropske unije i njihovo strateško partnerstvo kroz memorandum o razumijevanju posebno važno i cjelishodno i za naše ciljeve. Uradili smo dosta u oblasti nezavisnosti i efikasnosti pravosuđa i to na strateškom, zakonodavnom i institucionalnom planu i postigli konkretne rezultate u oblasti borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Kontinuirano i predano implementiramo preporuke CPT-a, GRECO-a, GRETE, ECRI-a, Manivala, relevantnih komiteta u oblasti zaštite manjinskih naroda i jezika. Unapređujemo borbu protiv diskriminacije i gradimo inkluzivno društvo jednakih šansi i za LGBT osobe, lica sa invaliditetom, raseljena i interno raseljena lica i ostale ranjive kategorije. U saradnji sa Venecijanskom komisijom izrađujemo i adaptiramo pravni okvir. Međutim, cijenim priliku da danas sa vama podijelim izazove koji ostaju u fokusu ove vlade. Prepoznato je u ovogodišnjem izveštaju generalnog sekretara o stanju demokratije i ljudskih prava i vladavine prava da se naša evropska društva
suočavaju sa porastom populizma, koji, rekao bih, smanjuje prostor za suštinsku debatu o problemima, a generiše polarizaciju kroz promociju uskih interesa političkih aktera koji ne podrazumijevaju uvijek progres. Naprotiv, vraćaju nas u prošlost, na pouke koje bi trebalo da smo davno naučili. S tim u vezi, s žaljenjem konstatujem da naša nacionalna delegacija u parlamentarnoj skupštini nije u punom sastavu, odnosno nedostaju predstavnici parlamentarne opozicije koji, pored ovog i evropskog, bojkotuju i nacionalni parlament. Izborni rezultat iz oktobra 2016. čiji legitimitet je priznana ova parlamentarna skupština u skladu sa svojim nadležnostima, OEBS i ODIR, Evropska unija i cijela međunarodna zajednica, nije prihvaćen jedino od strane crnogorske opozicije, što i danas rezultira njihovim bojkotom nacionalnog parlamenta, gdje je jedino mjesto suštinskoj političkoj debati. Takvo ponašanje je neodgovorno i svjedoči da lekcije iz prošlosti nismo naučili. U prelomnom trenutku za Evropu, pred kojom su izazovi populizma, migracija, terorizma, vjerske radikalizacije, finansijske krize i mnogi drugi, bojkot nacionalnog ili ovog evropskog parlamenta znači stvaranje krize parlamentarizma, ugrožavanja demokratije, slabljenje uloge parlamentarne diplomatije, odnosno erozije vrijednosti na kojima su utemeljena ili kojima teže evropska društva. Nijesmo, izgleda, naučili da se vlast dobija isključivo na demokratskim izborima, da se međunarodna reputacija gradi, a evropski problemi rešavaju u ovom evropskom domu kroz aktivno prisustvo, debatu i dijalog, ne kroz puko uslovljavanje. Ovakvo ponašanje dodatno doprinosi polarizaciji društva umjesto da je rješava, uključujući i polarizaciju i politizaciju medijske scene, jednog od nezaobilaznih mjerila funkcionalnosti svake demokratije. Procesi jačanja svijesti donosioca odluka o pravu i potrebi građana da znaju i da budu obaviješteni mora da ide paralelno sa profesionalizacijom medijske scene i razvojem njenog pluralizma. Crna Gora je tu uslovljenost procesa prepoznala u ranoj fazi građanja svog obnovljenog suvereniteta, time što je preduzela prvi potreban korak u tom smjeru, dekriminalizovala klevetu i uvredu. Smatrao sam tada, kao što i smatram danas, da vlada u tom dijelu treba da bude proaktivna, bez obzira što je profesionalizacija medija tek trebalo da uslijedi. To je proces koji i dalje traje, iako su očekivanja optimistična. Također smatram da ideja o samoregulaciji medija, koja je osnovna pretpostavka njihove profesionalizacije, prije ili kasnije mora postati crnogorska realnost. Vlada Crne Gore podržava rad Savjeta Evrope i u dijelu politika koje se tiču promocije medijskih sloboda, između ostalog pružajući podršku platformi za zaštitu sigurnosti i bezbjednosti novinara i novinarstva. Stava smo da sarađujemo i kada se ne slažemo, svjesni da smo u krajnjem bliži potrebama građana, što su kontrolni mehanizmi jači. Crna Gora je ratifikovala 84 konvencije Savjeta Evrope, uz dodatnih 5 koje su potpisane i nalaze se u nacionalnoj proceduri ratifikacije. Mnogo puta je to rečeno u ovom domu i prije mene, ali dozvolite da ponovim da je Evropska konvencija za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda bila i ostaje vodilja svima nama. Ona treba da ostane temelj i ishodište. Evropski sud je ocijenio da u Crnoj Gori ne postoje sistemska kršenja ljudskih prava, a ustavna žalba prepoznata je kao efikasan pravni lijek. Prepoznajući da okosnicu sistema zaštite ljudskih prava čini sud, kontinuirano sprovodimo preporuke iz ključnih deklaracija o reformi suda i iskazujemo nedvosmislenu spremnost da prihvatimo i implementiramo princip podijeljene odgovornosti. Pred nama je i pred ovim domom, kao što znate, izbor novog sudije u odnosu na Crnu Goru.
u tom procesu i tom procesu pristupamo odgovorno, savjesno i profesionalno, svjesni da dostavljanjem liste najboljih koji će se odazvati na konkurs dugoročno utičemo na kvalitet presuda Evropskog suda. Koristim priliku da uputim izraze podrške Češkoj na otpočetom šestomjesečnom presjedavanju Komitetu ministara Savjeta Evrope i čestitke zbog izabranih prioriteta, naročito u pogledu jačanja vladavine prava, zaštite ranjivih kategorija i upravo onog prioriteta o kojem želim nešto više reći, a to je jačanju rodne ravnopravnosti. Još 2013. godine Crna Gora je ratifikovala Istanbulsku konvenciju kojom se tretira jedno od najosjetljivijih pitanja u Crnoj Gori, kojom dopunjavamo nacionalnu legislativu i nacionalne politike u čijem fokusu je nulta tolerancija prema nasilju nad ženama i nasilju u porodici. Ohrabrujući signal stigao je prije samo nekoliko dana kada je Evropska unija baš ispred ove plenarne sale potpisala Istanbulsku konvenciju, potvrđujući time da razlog za zabrinutost i dalje postoji, ali i spremnost da se nasilje nad ženama suzbije u korijenu. Kroz politike ekonomskog osnaživanja žena, nastavka promocije participacije žena u političkom životu i rukovodećim pozicijama, jačanju svijesti o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou, idemo u smjeru preobražaja društva koje se percipira kao tradicionalno u društvo jednakih šansi za sve kategorije. Jednako osjetljiva tema za Crnu Goru bila je i poštovanje prava LGBT osoba. U prethodnom desetljeću Crna Gora je predano radila na podizanju svijesti o poštovanju ljudskih prava LGBT osoba, ne samo kroz zakone, već i kroz specijalne programe obuke organa za sprovođenje zakona. Vlada je u saradnji sa nevladinim sektorom radila na jačanju vidljivosti LGBT osoba, ali i pružanju pomoći žrtvama diskriminacije. Ovakvim politikama u vrlo kratkom vremenskom periodu na terenu smo postigli mnogo. Naime, od 2013. godine, kada je prva parada ponosa u Crnoj Gori bila ozbiljan izazov za javni red i mir i kao posljedicu imala proteste, napade i incidente, samo tri godine kasnije parada ponosa je održana u mirnoj atmosferi i bez ijednog incidenta. Uvaženi parlamentarci, dozvolite da vašu pažnju zadržim i na nekim ključnim izazovima pred kojima se nalazi region iz kojeg dolazim, region Zapadnog Balkana. Od trenutka obnove državnosti, dobrosusjedski odnosi u regionu bili su u kontinuitetu prioritet vanjske politike Crne Gore. Svoju politiku usmjeravamo u pravcu povezivanja sa susjedima i valorizaciji kapitala koji se ogleda u zajedničkoj istoriji, međusobno razumljivim jezicima, kulturološko sličnim matricama, gotovo istovjetnim obrascima ponašanja. Ovaj kapital investirali smo u zajedničke projekte u oblasti međunarodno-pravne saradnje, zajedničkih graničnih prelaza, zajedničkih diplomatskih predstavništava i posebno energetike i infrastrukture. Otpočeli smo sa ambicioznim planovima razvoja putne infrastrukture koja nedostaje regionu. Zato, govoreći iz perspektive regiona, ovakvoj regionalnoj saradnji treba jasna podrška i kontinuitet koji očekujemo od Evropske unije kroz snažnije finansijsko prisustvo koje je, sa druge strane, najznačajniji pokazatelj da politika proširenja ostaje jedan od prioriteta Evropske unije. U tom smislu, sa nestrpljenjem očekujemo samit o Zapadnom Balkanu, koji će se u okviru Berlinskog procesa održati 12. jula u Trstu, na kojem ću, između ostalog, govoriti o potrebi da kvalitet implementacije mjerila iz eurointegracione agende bude osnovni kriterijum buduće podrške svakoj zemlji pojedinačno. Smatram da je nedvosmislena politička i finansijska podrška Evropske unije uslov daljeg napretka regiona i nastavka infrastrukturnog povezivanja. Iako smo u više navrata obrazlagali da naše članstvo u NATO nije nikome prijetnja, već naš nacionalni interes da osiguramo svoju stabilnost
i zvanično potvrdimo vrijednosti kojima smo posvećeni, bilo je adresa kojima takav scenario nije odgovarao. Odlučnom politikom osujetili smo sve pokušaje da nam se nametnu spoljno-politički prioriteti drugačiji od onih koje smo suvereno definisali, od kojih su neki bili ozbiljna prijetnja ustavnom poretku Crne Gore. Baš kao što vjerujemo da je NATO najbolji postojeći okvir za zaštitu države i njenih granica, promociju mira, stabilnosti i vrijednosti, tako je Savjet Evrope optimalan okvir za zaštitu i promociju ljudskih prava, vladavinu prava i demokratiju. U tom smislu smatramo važnom praksu generalnog sekretara da u okviru svog godišnjeg presjeka analizira stanje u našim demokratijama i uoči izazove sa kojima se susrijećemo, kao i da da ocjenu efikasnosti mehanizama kojima rešavamo takve izazove. Snaga ovog mehanizma nije isključivo u konkretnom imenovanju dobrih i manje dobrih primjera, već u kombinaciji bogatog ekspertskog zapažanja i ocjena sa jedne strane i konstruktivnog političkog pritiska sa druge. Crna Gora pruža punu podršku ovakvom pristupu u izradi izveštaja, smatrajući ga jednim važnim evropskim kontrolnim mehanizmom. Nastavit ćemo da budemo konstruktivan partner i da na nacionalnom nivou implementiramo preporuke Savjeta Evrope i preuzmemo obaveze iz potpisanih konvencija. Na toj liniji želim da istaknem važnost što skorijeg stupanja na snagu protokola iz Rige, iako smo nedavnim izmjenama krivičnog zakonika kriminalizovali odlazak crnogorskih građana na strana ratišta, kao i agitovanje i pomaganje u logistici. Uvaženi parlamentarci, želim na kraju da vas uvjerim da s dužnom pažnjom pratimo vaše preporuke od samog početka. Ne samo one koje se tiču Crne Gore, već i regiona i evropskog prostora u cjelini. Jednako brižno bavimo se svim prepoznatim izazovima, vodeći se temeljnim dokumentima na kojima počiva Savjet Evrope i očuvanje vrijednosti koji nas čine Evropljanima. Svjestan sam da krizni period u kojem se Evropa nalazi ima reperkusije na sva naša društva, ali i na naše zajedničke institucije i organizacije. Znam da ni ovaj dom, nažalost, nije toga pošteđen, ali čvrsto vjerujem da izazov pred kojim se i vi nalazite, ukoliko bude efikasno doveden do kraja, može samo da nas sve zajedno ojača i ohrabri u naporima da očuvamo demokratiju ne kao naše nasljeđe koje se podrazumijeva, već kao ideal koji aktivnim zalaganjem i naporima svakodnevno treba braniti i zastupati. Zahvaljujem se na pažnji i na konstruktivnom dijalogu koje očekujem.